na finale 25. festivala Guslara Jugoslavije i Republike Srpske. Ovaj festival su organizovali Savez Guslara Jugoslavije i Republike Srpske i Društvo Guslara Karađorđe iz Kragujevca uz pomoć mnogih donatora i ljudi dobre volje. Koristim priliku da posebno pozdravim predsjednika Saveza Guslara Jugoslavije i Republike Srpske, gospodina Milutina Šarca. Predsjednika Skupštine Saveza Guslara Jugoslavije i Republike Srpske, gospodina Sava Kovača. Predsjednika Saveza Guslara Crne Gore, gospodina Milana Filipovića. Predsjednika Saveza Guslara Republike Srpske, gospodina Kostu Plakalovića. I predsjednika Saveza Guslara Srbije, gospodina Sava Kontića. Istovremeno pozdravljam takmičare, sve učesnike ovog festivala i naravno sve vas, poštovani posetioci. Guslaru koji osvoji prvo mesto ili pet puta učestvuje u finalu Saveznog festivala dodeljuje se zvanje Narodni guslar Jugoslavije kao najveće priznanje koje guslar može da dobije. Uslov za ovo najveće priznanje Saveza Guslara Jugoslavije ulaskom u finalni deo ovog festivala stekao je guslar Žarko Popović, član društva guslara Vladika Danilo iz Podgorice. Jugoslavije i Republike Srpske dodelio je povodom 20-godišnjice postojanja zahvalnicu domaćinu ovog festivala Društvu guslara Karađorđe iz Kragujevca. Pozivam predsjednika društva, gospodina Milorada Kostića, da izrazim pozivnicu, radi i prijemno priznanje. Poštovani prijatelji, dame i gospodo, osjećam posebno zadovoljstvo i čast što mogu i večeras da vas najsrdačnije pozdravim i da čestitam domaćinu ovog festivala Društvu guslara Karađorđe iz Kragujevca 20-godišnjicu svog postojanja i rada. Dosledni i časno noseći ime velikog vožda i slobodarskog kraja u kome žive i rade, ovo društvo je postiglo i poznatne rezultate što ih je svrstalo u red najboljih društava od 60 koliko ih momentalno imamo u Savezu guslara Jugoslavije i Republike Srpske. Rezultati koje su ostvarili su deo i rad velikog broja guslara i aktivista na čelu sa dugogodišnjim predsjednikom Jakovom Ujevićem i njegovim naslednikom Miloradom Kostićem, kojima i ovom prilikom odajem najveću zahvalnost i priznanje. Uručujući im ovo priznanje, čestitam im još jedan put jubilej i želim im puno uspeha u budućem radu. Zamolio gospodina Milorada Kostića, predsjednika društva Karađorđe iz Kragujevca, da ostane na pozornici kako bi uručio priznanja u ime guslarskog društva Karađorđe iz Kragujevca onima koji su zaslužni za razvoj ovog društva. Ja ću naravno pročitati njihova imena, reći o pojedincima i organizacijama. Gospodin Jakov Mujović. Thank you.
društveno preduzeće Šumadija Film iz Kragujevca. Nema predstavnika, ali nije bitno važno da su oni doprinili razvoju ovog društva. Idemo dalje, ugostiteljsko turističko preduzeće Kragujevac. Nemamo ni ovde predstavnika. Dom Vojske Jugoslavije u Kragujevcu i firma Masters. Poštovani posetioci, dozvolite da vam predstavim službene organe festivala. Stručni žiri radit će u sledećem sastavu. Gospodin Dušan Kornjača iz Čajniča, predsjednik žirija. Milan Filipović iz Podgorice. Gospodin Vojislav Stanišić iz Beograda. Gospodin Kosta Plakalović iz Pala. I gospodin Todor Damjanović iz Bjelopolja. Tehničku komisiju 25. festivala sačinjavaju Šepo Radović iz Beograda, sekretar komisije. Milovan Srdanović iz Pala. Dragan Kovačević iz Podgorice i Dragan Kuč iz Kragujevca. Takođe, redi da se i mi predstavimo, sa vama su voditelji večerašnjeg programa, moja koleginica Sanja Stamenković-Rašević. I naravno, pomagat će nam ove dve lepe devojke, Marija Filipović i Jasna Petrović. A sada, poštovani posetioci, prelazimo na takmičarski deo. Pre nego nastupi prvi takmičar, dozvolite da vas upoznamo sa nekim odredbama propozicija kojih se strogo moraju pridržavati svi takmičari i stručni žiri. Večeras u finalu nastupa 20 najuspešnijih guslara po oceni stručnog žirija sa sinoćnjeg polufinala. Svaki takmičar večeras u finalu mora da otpeva najmanje 40, a najviše 50 stihova. Stručni žiri kod guslara ceni sledeće elemente: stepen estradne kulture, način i kvalitet guslanja, način i kvalitet pevanja i umetničku vrednost i kvalitet pesme. A od 20 finalista stručni žiri će izabrati pobednike, prvo, drugo i treće mesto u pojedinačnom i tri najbolje ekipe u ekipnom takmičenju. Pobednici u pojedinačnom i ekipama u ekipnom takmičenju pripadaju pehari u trajno vlasništvo. Trojica prvoplasiranih u finalu stiču pravo direktnog učešća na Saveznom festivalu iduće godine, koji će se održati u Crnoj Gori. I naravno, evo onoga što sa nestrpljenjem iščekujemo. Želi teo da prvi takmičar koji će večeras nastupiti bude član društva guslara Vojvoda Luka Vukalović iz Trebinja, narodni guslar Momir Avdalović i pesma Sveti Sava. Thank you.
Sledeći takmičar je član društva Gusara Karađorđe iz Kragujevca. Guslar Svetolik Lazović sa pesmom Smrt majke Jugovića.
Sljedeći takmičar je član društva guslara Vuk Karadžić iz Nikšića, guslara Milan Vujović sa pesmom Gorski presto.
Sledeći takmičar je član društva Guslara Nikola Tesla iz Obrenovca. Guslar Ivan Knežević sa pesmom Meni ruka, a tebi djevojka. Thank you.
Sledeći takmičar je član društva Guslara Vladika Danilo iz Podgorice, Guslar Žarko Popović sa pesmom Smrt Nikca od Rovina. Stavno stavno na glavicu čula, dok zorica.
najavimo sledećeg guslara, dozvolite da vas upoznamo sa dobrotvorima koji su pomogli održavanje ovog festivala. To su prvenstveno generalni donatori, ugostiteljsko turističko preduzeće Kragujevac, društveno preduzeće Šumadija Film iz Kragujevca, Vojvođanska banka, poslovna jedinica u Kraljevu, Kulturno-medičko društvo Vrašević iz Kragujevca, zatim firme Masters, Uč Company i Autocentar. Zatim apoteka Neven, Sitera i Komisijon Tim, Mlekar Kragujevac, Lumiko, Lepenopolis, Sitera Lulić, Štamparija Spekter Print, Milodum Kragujevac, Agencija Promo i Nekretnine Veljković. Potom slede firme Braća Popović, Flores, Alda, zatim Granit, Agromarket, Mikros, servis za dezinfekciju, dezinsekciju, deratizaciju, doktora Ranka Gorjelina. Pomenut ćemo i Books Computers, dečiju televiziju, Moravu, Sportas, Comtec, osiguranje Imperial i Ribbon Comets. Na svoj način održavanje ovog festivala omogućili su Radio Televizija i zatim Vam Comets, firma Brand, D.O.O. Zora, Miss Cosmetics, zatim Migros, Elektrometal, M.E. Kretine, Agrošumadija, Tehnopromet, Stambena zadruga Prostor. A ja ću još dodati Agencija za promet nekretnina Brković, Trnava Promet, Tempo, Prizma, Euroem, Trosso, Restoran Lord, Pepito, Pneumbelt i Hemko. Tu su takođe Agrocentar, zatim Audio Design, preduzeće Tara i Cuca. Dugačak je spisak zaista, samo još malo strpljenja jer ih sve zaista treba pomenuti. Sani Lapovo, samostalna zanatska radnja Žarko, Astra Banka Kragujevac, Millennium Kragujevac, Tim Bajna Bašta, Golub Kragujevac, Prateli Subotica, Solaks Drenovac, Sena Rača, Radović Kragujevac, Borsalino Kragujevac, Genix Građevinar Kraljevo, IRS Trade Kragujevac, Gas Topik Lapovo, Dragan Jerković i Sloga. Tu su naravno Tomislav Đurović, Goran Šaponjić, Mipex Auto, Astra Osiguranje, zatim Osmeh, Lojanica Kragujevac, Darko Grebović, Pizzerija Y, Fortuna, KTV Kraljevo, Kuč Produkt, Milenko Jurišević Špira, Bečinska pivara, Stavolište u Kragujevcu, zatim Kovačević Ježevica, AP Mario Kragujevac, samostalna ugostiteljska radnja Y i pekara Park. Naravno, posle podsjećanja na sve one koji su na svoj način pomogli održavanje ovog festivala, nastavljamo sa takmičarskim programom u finalu 25. festivala Guslara Jugoslavije Republike Srpske. Sledeći takmičar je član društva Sveti Sava iz Cetinja, guslar Radoslav Vujinović sa pesmom Konom Gorom Romanijom Prođe.
Sledeći takmičar je član društva Guslara Vladika Danilo iz Podgorice. Guslar Radenko Cvijović sa pesmom Nikac od Robina. Oh!
Sledeći takmičar je član društva Guslara Vojvoda Luka Vukalović iz Trebinja, Guslar Miloš Šegrt sa pesmom Bitka na Dragovcu. Thank you.
takmiča je član društva Guslara Karađorđa iz Kragujevca. U pitanju je Guslar Vlastimir Barać sa pjesmom
član društva Gustava Kešan Podrugović iz Gacka, Gustav Miloš Parović sa peskom Svrcma i Lagečengića. Dobro.
I dok se pripremi naredni takmičar, poštovani posetioci, da vas podsjetimo da ove godine društvo Guslara Karađorđa iz Kragujevca proslavlja 20-godišnjicu svog rada i postojanja. Ovo je prilika, ali naša obaveza da se setimo i spomenemo najzaslužnije koji su 1981. godine osnovali društvo Guslara pod imenom velikog vožda Karađorđa koji danas sa ponosom nosi. Osnivači društva pre tih 20 godina bili su Jakov Mujović, Miloš Batinić, Milutin Gobeljić, Maršan Đalović, Radovan Đokić, Željko Zirojević, Dragan Kuč, Radenko Nedović, Nijat Kuč, Vladimir Lejnović, Milorad Laketić, Branimir Milošević, Radenko Rbuš, Nebojša Čogurić i Blagomir Šebek. Prvi predsednik društva je bio Željko Zirojević, a narednih 18 godina uspešno je vodio društvo Jakov Mujović, kojeg je nasledio sadašnji predsednik Milorad Kosmić. Društvo je u protekle dve decenije stalno napredovalo, organizujući brojne guslarske večeri, humanitarne koncerte i druge manifestacije vezane za značajne kulturne i istorijske datume našeg naroda, od čega posebno ističemo uspešnu organizaciju koncerta za izgradnju crkve u Kragujevcu. Društvo je u sastavu Saveza guslara Srbije i Jugoslavije i uspešno je učestvovalo na svim saveznim i republičkim festivalima, gde je osvajalo tri puta prvo mesto u ekipnom takmičenju. Društvo danas ima preko 200 registrovanih članova, od kojih su više od 50 guslari koji su najzaslužniji za ostvarene rezultate u dosadašnjem radu. Pri društvu uspešno radi i škola mladih guslara, čime se stvaraju uslovi za stalni napredak društva. Proslavljajući ovaj jubilej, članovi društva izražavaju najiskreniju zahvalnost vernoj publici na dugogodišnjoj saradnji i podršci koju su dobijali na mnogobrojnim susretima. Reči pohvale i dobronamerne pokude ljubitelja gusala biće i dalje putokaz i inspiracija guslarima i rukovodstvu ovog društva u daljem radu. I da se vratimo takmičenju, takmičari su očigledno nestrpljivi. Sledeći takmičar je član društva guslara Njegoš iz Vrbasa. Guslar Zoran Samarčić sa pesmom Care Vlas 1712. godine. Jeste li na crnogorci razi
se oduže nikad ne odmara, mokrava ljudska istoriju stvara. Ko će živa mala odrijeti, ko se ti njaka rači. Takmičar je član društva Gustara Gavrilo Princip iz Srpskog Sarajeva, Gustar Boško Golijanin, sa pesmom Koji krajino rano roda moga. Thank you.
i njegovu sablju dimitriju opremali sebe kulaša i kupili vojsku harambaša. Hladne vode pila i mater duri